Jesam uključen, se čujem. Da. Dobro. Možete da počnete. Poštovani gledalci, pozdrav iz Lisovića. U okviru 26. kola Srpske lige grupa Beograd, danas se sastaju Lisović i OFK Mladenovac. Upravo vidimo igrače jednog i drugog tima kako izlaze na centar terena, predvođeni sudijskom trojkom. Glavni sudija današnje utakmice je Branislav Obradović iz Beograda, a njegovi pomoćnici su Bojan Spasenić, također iz Beograda, i drugi pomoćni sudija Aleksandar Simić iz Zemuna. Dok igrači jedne i druge ekipe pozdrave publiku, mi ćemo sada početi da pričamo sastave timova. Domaćin Lisović nastupa u sledećem sastavu. Broj 1 Marko Trkulja, broj 2 Igor Maksimović, broj 3 Nemanja Vukadinović, broj 4 Nemanja Marjanović, broj 5 Marko Nedeljković, broj 6 Bojan Vujinović, broj 7 Nenad Jovanović, broj 8 Nikola Mihajlović, broj 9 Nikola Jovanić, broj 10 Zoran Lukić i broj 11 Marko Lazić. Kapiten ekipe igra sa brojem 10 Zoran Lukić. Gosti ekipa OFK Mladenovca nastupa u sledećem sastavu. Broj 1 Darko Mladenović, broj 2 Miloš Jovanović, broj 3 Miloš Arsić, broj 4 Goran Mirović, broj 5 Nemanja Lazić, broj 6 Velisav Stevović, broj 7 Nemanja Ružičić, broj 8 Dušan Grbić, broj 9 Nemanja Kostić, sa brojem 10 na leđima Strahinja Smiljković i broj 11 Miloš Maksimović. Kapiten ekipe gostiju je golman Darko Mladenović. Delegat današnje utakmice je gospodin Milan Krstić, predstavnik Fudbalskog saveza Srbije, inače iz Beograda. Rezervni igrači domaćeg kluba: broj 12 Miloš Đuđević, broj 13 Nenad Miladinović, broj 14 Marko Janković, broj 15 Nikola Mitić, broj 16 Nemanja Nešić, broj 17 Vladimir Puzović i broj 18 Nenad Kovačević. Svakog trenutka sudija Branislav Obradović bi trebalo da zna, da znak za početak utakmice. Njegovi pomoćnici su zauzeli svoja mesta i sve je spremno za početak jedne utakmice za koju se nadamo da će doneti dobar fudbal. Počela je utakmica, sudija dao znak, lopta kod igrača u žutim dresovima za igrače domaćeg tima za Lisović. I dok još se ne raspamsa igra, da kažemo još i ko sedi na klupi od klupi OFK Mladenovca. Sa brojem 12 je Mladen Paunović, sa brojem 13 Marko Janićijević, broj 14 je Stefan Getoš, broj 15 Milan Čokić, broj 16 Nikola Petrović i broj 17 Bojan Milović i broj 18 Marko Trifunović. Igrači OFK Mladenovca pokušavaju da naprave prodor po levoj strani, nije uspeo Maksimović i sada je lopta kod Visokog Nedeljkovića. Ponovo Nedeljković, lopta upućena naprijed prema centar foru Jovaniću, ali lopta je izbačena i bit će to ubacivanje za igrače domaćeg kluba. Da kažemo da je na klupi gostiju trener, odnosno šef stručnog štaba Ivan Bujagić, a kako imamo informaciju, ona potiče iz zapisnika utakmice, vrlo je neobično, domaći klub nema trenera. U rubrici trener i u rubrici pomoćni trener piše nema. Zaista neobično i čudno za ovaj rang, a to je trećeligaški rang takmičenja. Duga lopta, upućena prema Kostiću. Evo sada igrač sa brojem 8, Grbić u posjedu lopte. Pokušao je da ubaci loptu pred gol Lisovića. Bio tamo na mestu Marko Trkulja, golman domaćina. Lazić je vratio loptu do beka Vukadinovića, sada Visoki Nedeljković, Mihajlović. Napad Lisovića ide po desnoj strani, lopta je vraćena unazad do Vujinovića. Vujinović pronalazi Lazića, Lazić nije uspeo da pronađe svog centarfora Jovanića. Pogrešno data lopta, Vukadinović. Lazić, prati ga Grbić, Vukadinović, izblokiran je udarac, Lukić, kapitan ekipe, Mihajlović, još uvek Mihajlović ima loptu, vratio do visokog igrača sa brojem 5, Nedeljković, Marka. Marko je Makso, pomoći! Hajde, Česla,
Lukić igra loptu, Lukić rukom, biće to slobodan udarac za Mladenovac. Igrači OFK Mladenovac su brzo izveli slobodan udarac. Evo sada Jovanović, on je brz hitar, ide prema kaznenom prostoru, ubacio loptu, propustio je tamo Kostić loptu, ali je zakasnio Smiljković. Podigao visoko zastavicu pomoćni sudija na levoj strani i označio da je jedan igrač Lisovića bio u nedozvoljenoj poziciji. Slobodan udarac za igrače u tamno-plavim dresovima za igrača OFK Mladenovca. Jovanović. Izgubio je Jovanović loptu i sada u osede je igrač sa brojem 9 Nikola Jovanić. Centar for Lisovića je bio isturen. Nije imao ispred sebe dvojicu protivničkih igrača i to je naravno ofsajd. Stevović, Mirović, Ružičić, ne, Arsić, sada opet Mirović. Mirović se bori sa Mihajlovićem, bit će to faul. Slobodan udarac za igrače kluba sa Seltresa. Sudija Obradović interno pominje igrača Mihajlovića zbog učinjenog prekršaja, interna opomena, nema žutog kartona. Lazić, Jovanović na desnoj strani, Kostić, bio je spretni Nedeljković, Lukić sa loptom, Lukić je uposlio na sasvim drugoj strani beka Maksimovića, hoće li Maksimović uspeti da centrira? Bacio je loptu bek Lisović, ali su defanzivci Mladenovca izbacili tu loptu. Napustila je lopta linije. Ipak slobodan udarac, bio je to ofsajd za slobodan udarac za igrače gostiju. Mladenović, lopta za Jovanovića. Jovanović vraća do Lazića, Mirović, Stevović, ponovo Mirović, pogrešno data lopta, istrče golman Mladenović i daleko poslao loptu prema Kostiću, Kostić se nalazi u svojoj poziciji. Pomoćni sudija Aleksandar Simić iz Zemuna visoko je podigao zastavicu i dao do znanja glavnom sudiji Obradoviću kolegi da je Kostić u nezvoljnoj ofsajd poziciji. Trkulja. Jovanić je pokušao da centrira, nije uspeo, ali je iznudio korner. Udarac iz ugla sa desne strane za igrače domaćeg kluba. Vidimo dvojicu visokih štopera domaćina kako se približavaju kaznenom prostoru gostiju. To su Marjanović i Nedeljković. Izbačena lopta iz kaznenog prostora OFK Mladenovca. Lukić. Ružičić je izbacio loptu do Arsića i sad Arsić nosi loptu. Pogrešno je proigrao. Međutim, bit će to aut za Mladenovac. Peti, šesti minut prvog dela igre. Nema golova. Sad jedna mala zbunjenost u odbrambenim redovima Mladenovca. Mogla je skupo da košta odbranu OFK Mladenovca. Ipak sve se dobro završilo. Lopta u rukama Mladenovića. Nema golova u Lisoviću. Šesti, sedmi minut. 0-0. Ružičić. Evo Kostića. Kostić je produžio loptu do Jovanovića na desnoj strani. Hoće li Jovanović uspeti da centrira? Izblokiran mu je šut. Ponovo Kostić. Ružičić. Nabačena lopta. Skok jednog defanzivca Lisovića. Lukić. Lukić je odmah proigrao svog saigrača Jovanića. Siguran je bio tamo Stevović. Sad Arsić pogrešno prema Nedeljkoviću. Nedeljković.
Kostić pokušava da dođe do lopte, nije uspelo. Maksimović je poslao loptu na desnu stranu, ali je tamo sigurni Velisav Stevović. Ipak lopta do igrača u žutim dresovima. Nema kornera, loptu je zaustavio golman Mladenović na terenu u igrajućem svom prostoru u petercu. Mladenović. Smiljković je pao, nema prekršaja. Faulirao je Kostić protivničkog igrača. Sudija ga pominje, nema žutog kartona. Izgleda je sudija Obradović ovoga puta progledao kroz prste centar forovku Mladenovca Kostiću, jer je on malo oštrije startao nad igračem broj 8 Mihajlovićem. Skočio i odbio loptu glavom u aut Jovanović. Vukadinović. Lopta u gol autu. Loptu u igru bacit će golman i kapiten OFK Mladenovca Darko Mladenović. Lopta do Lazića. Mirović je skočio sa Darsić. Mladenoviću se ne žuri. Početak je utakmice. Još traje ispitivanje snaga. Duga lopta prema Mladom Maksimoviću. Kostić u borbi za loptu sa Visokim Nedeljkovićem. Evo sada Maksimovića. Nema faula. Lopta za domaći klub. Skočio Lazić i faul. Prekršaj nad igračem domaćeg kluba. Slobodan udarac za Lisović. Daleko je to od gola. Igrači OFK Mladenovca, defanzivci, odbrambeni igrači nisu ušli u svoj kazneni prostor. Slobodan udarac će izvesti Lukić ili igra sa brojem 6 Vujinović. Lukić. Evo šanse, šut i gol. 1-0. 1-0 za domaćina, gol je postigao Nikola Mihajlović. 11. minut utakmice, Lisović je došao u vođstvo posle Lukovo izvedenog slobodnog udarca. Lukić je ubacio loptu u kazneni prostor gostiju, tamo se najbolje snašao igrač sa brojem 8 Nikola Mihajlović i šutem, rezantnim jakim šutem uspio da zatrese mrežu golmana gostiju Darka Mladenovića. 11. minut, 1-0 za Lisović, strelac Nikola Mihajlović. Početni udarac, posle posljednog gola izveli su igrači OFK Mladenovca. Lazić, Jovanović, Ružičić, Nedeljković, Ružičić je okreznuo loptu glavom, Lukić. Maksimović. Lopte je uštopao Stevović. Stevović. Vujinović. Jovanović pokušava da osveti napad domaćeg kluba. Lazić je tu, zatim Vujinović. Vujinović do Lukića.
kapiten Lukić vraća loptu unazad do visokog štopera Nedeljkovića. Mihajlović strelac jedinog gola. Pao je tamo jedan napadač domaćeg kluba koji je bio u brzom napadu. I evo sada prvi žuti karton. Opomena za igrača broj 9 kod domaćeg kluba. Opomena za Nikolu Jovanića. Jovanić je prigovorio nešto sudi Branislavu Obradoviću i sudija mu je pokazao žuti karton. Prvi žuti karton na utakmici, Nikola Jovanić. Slobodan udarac za OFK Mladenovac, kraj lopte, golman i kapiten Darko Mladenović. Dao je sudija znak da može da se izvede slobodan udarac, lopta nabačena prema Kostiću, skok Kostića, bio je brži Marjanović. Igra je rukom Grbić i to će biti slobodan udarac za domaći tim. Juče je subota, 9. maj, odigrane su i neke utakmice iz grupe Srpske lige i grupe Beograd. Zemun, lider, pobedio Radničko iz Obrenovca sa 2:1. Palilulac i Sinđelić su igrali nerešeno 2:2. Zatim Dorćol je pobedio ekipu Radničko sa Novog Beograda sa 2:1. A u Sopotu Šumadija iz Jagnjela je slavila pobedu od 3:2. Nedelja je 10. maj, prepodne igrali su Beograd i Sinđilić, a u terminu kada igra Mladenovac u Lisoviću, na programu je još jedna utakmica u Jakovu, Srem je dočekao PKB-a. Utakmica Basket Teleoptik je odložena zato što drugoplasirani tim na tabeli Teleoptik ima igrače koji su uzeti u obzir za sastav mlade reprezentacije. Fauliran je sada Smiljković. Smiljković je bio kažnjen, nije ga bilo jedno vreme u prvoj postavi OFK Mladenovca. Na utakmici, kup utakmici sa Slavijom napravio je jedan nedoličan gest, sudija ga isključio. Kazna mu istekla i evo ga danas u prvoj postavi. Slobodan udarac, ubačena lopta u kazneni prostor, skok tamo Jovanović, ali je Jovanović za malo zakasnio. Dobro izveo slobodan udarac Grbić, lopta je ubačena u kazneni prostor, za malo je zakasnio bek Miloš Jovanović. Šansa je propala, ostaje i dalje 1:0 za Lisović. Gol je u 11. minutu postigao igrač sa brojem 8 Nikola Mihajlović. 16. i 17. minut utakmice. Vojstvo domaćeg kluba 1:0. U napadu igrač domaćeg kluba Lazić. Lazić je centrirao. Evo sada igrača sa brojem 8, to je strelac jednog gola Mihajlović. Lep šut, ali dobra odbrana golmana Darka Mladenovića. Nikola Mihajlović je svojevremeno igrao u Obiliću. I vidi se po njegovim kretanju i uopšte po njegove postavci u igri da se radi o sasvim kvalitetnom igraču. U ostalom je postigao lep gol i malo pre uputio jedan jak neugodan udarac. Na sreću Mladenovčana ovoga puta njegov udarac nije završio u mreži gostiju. Vratio Lazić loptu prema svom golmanu Mladenoviću. Mladenović je poslao loptu napred prema Kostiću, tamo visoki Nedeljković. Skočio Ružičić, nema faula, Lukić. Lukić na stranu do lopta do beka Maksimovića. Promenjena strana, odnosno lopta na drugu stranu, Lazić. Još uvek traje opasnost, evo tog strelca jedinog gola Mihajlovića, nije slučajno, udarac vratio je prema beku Vukadinoviću. Ponovo Maksimović
Sada je tu Jovanović. Jovanović gradi loptu, pokušava da je dobije, a on je uspeo ipak da iznudi udarac sa vrata. Loptu će u igru vratiti Darko Mladenović. Posle nekoliko odigranih utakmica Srpske lige, grupa Beograd, Zemun je i dalje prvi na tabeli sa 67 bodova, drugi je Teleoptik sa 61 bodom i utakmicom manje. Šumadija posle pobede nad Sopotom u gostima zadržala treću poziciju sa 48 bodova, Srem je četvrti sa 34 boda, Radnički Obrenovac peti sa 33 boda, a po 31 bod imaju Dorćol, Sopot, Mladenovac i Bask. Sinđelić ima 30 bodova, a slede Železničar sa 29, koliko ima i Palilulac. Beograd sa Karaburmom ima 28, PKB 27, toliko ima i današnji protivnik OFK Mladenovca Lisović. Na poslednjem mestu Radnički iz Novog Beograda sa samo 19 bodova. Devetnesti minut utakmice u Lisoviću, Lisović OFK Mladenovac je 1:0. Strelac u 11. minutu, igra sa brojem 8, Nikola Mihajlović. Grbić. Pogrešuje Grbić u dodavanju lopte. Centar for Jovanić je pokušao da proigra levokrilnog napadača Lazića, nije uspeo. Aut za Jovanovića. Jovanović, ponovo aut, loptu je izbacio Lazić. Jovanović šalju loptu prema Kostiću. Kostić je pao, izgubio loptu. Izašla je lopta, napustila lopta uzdužnu liniju. Aut za OFK Mladenovac. Sudija insistira da se izvede aut tamo gdje lopta izašla. Jovanović. Faul je, slobodan udarac. Došlo je do sudara dvojice igrača, dve osmice, obojica leže na zemlji. Strelac jedinog gola za Lisović, Nikola Mihajlović na zemlji, a i njegov protivnik Dušan Grbić je takođe na zemlji. Došlo je do žestokog sudara. U terenu je fizioterapeut OFK Mladenovca, gospodin Glišić Vladan. A tu je i lekar domaćeg kluba, Goran Nikolić. Za koga je dosudio slobodan udarac glavni sudija Obradović? Nedoumica traje kod igrača domaćeg kluba, ipak je to slobodan udarac za OFK Mladenovac. Prepustio loptu Kostić beku Milošu Arsiću i slobodan udarac izvešće mladi fudbaler Arsić. Svi su napustili granice kaznenog prostora Lisovića, očekuje se ubacivanje lopte u kazneni prostor. Arsić, ubačena lopta ipak samo u ruke golmana Marka Trkulje. Lukić. Lukić je nadmudio Jovanovića, sada je ubacio jednog igrača i bit će to gol, da, gol. Lukavo i 2:0 za Lisović. Lukovo je ubacio loptu, kapiten Lukić prihvatio je, nije tamo bilo ofsajda, prihvatio loptu Nenad Jovanović, igra sa brojem 7 i to je već 2:0 za Lisović. 2:0 za domaći klub. Strelac Nenad Jovanović. Dvadeset drugi minut susreta u Lisoviću. Lisović OFK Mladenovac 2:0.
loš početak za klub sa Seltersa. Izgleda su igrači Ofoga Mladenca ušli u meč dosta samouvereno, imajući u vidu da je njihov domaćin loše kotiran, da se nalazi na dnu tabele. To im se izgleda da sada osvetilo, međutim ima još dosta da se igra i postoji mogućnost da se rezultat popravi. Ako posmatramo, imamo u vidu statistiku, u prvih 10 kola, proličnih 10 kola, Lisović je osvojio samo 4 boda, imao je samo jednu pobedu na domaćem terenu protiv Baska 1-0 i igra je nerešeno u Obrenovcu protiv Radničkog 0-0. U prvih 10 kola Lisović je postigao 1 gol, osvojio 4 boda, a evo na današnjoj utakmici za ovih 20 minuta postigao već 2 gola. Faul je to nad Lazićem, bio je blizu sudija Obradović i dobro je presudio. Mladenović, zakačeva lopta Jovanovića, aut za Maksimovića. Nedeljković, Nedeljković je vratio do Vujinovića, Vujinović šalje loptu van granica terena. Arsić. Lazić. Pogrešio je Lazić. Steović. Mirović. Grbić. Arsić. Grbić. Maksimović. Nije Maksimović stigao do lopte. Jovanović. Strelac drugog gola. Faul za Lisović. U Lisoviću teren za igru je dosta dobar, prostran je, travnat, podšišan, sunčano vreme, svi uslovi za igru, ali evo, OFK Mladenovac nije dobro počeo utakmicu, budući da gubi rezultatom 2:0. U 11. minutu domaćin je poveo sa 1:0 golom Mihajlovića, u 22. minutu bilo je 2:0. U listu strelaca se upisuje igrač sa brojem 7, Nenad Jovanović, Mirović, Stevović, Arsić. Prošao je Arsić po desnoj strani, uposlio Maksimovića, loša je ta lopta, Nedeljković izbacio loptu napred do centar fora Jovanića. Zaustavio je napad igrač sa brojem 6, Velisav Stevović. ...26. minut prvog poluvremena u Lisoviću, Lisović OFK Mladenovac 2:0. Zaustavljen je napad domaćeg kluba. Arsić, duga lopta napred, nema nikog tamo od igrača u plavim dresovima. Kapitan Lukić, zaslužen za 2 gola, on je oba gola. Kod oba gola bio asistent. Lazić. Lazić je prepustio Lukiću. Lukić je igrač koji je prošao dosta klubova i vrlo iskusan. Igrao je svoje vreme u OFK Beogradu, igrao je u Sopotu, igrao je u Kolubari iz Lazarevca. A evo ga sada u ekipi Lisovića. Tu je kapiten i kao što smo videli u prvih 20 i nekoliko minuta i nosilac je igre. Stevović, Mirović, Ružić je oklevao i lopta je došla u posled Gostić domaćih igrača. Maksimović je skočio, sada je faul načinjen nad igračem Ružičićem i je žuti karton.
žuti karton za igrača Lisovića. Slobodan udarac za OFK Mladenovac, kraj lopte Velisav Stevović. Lazić. Lopta do centar fora domaćina Jovanića, međutim zagradio je Stevović loptu i istrčao je golman Mladenović. Lopte u posedu golmana Mladenovčana. Nedeljković je zahvatio loptu glavom, ona je napustila granice terena. Miloš Jovanović, Mirović, Stevović. Nije uspeo da se dokopa lopte Maksimović. I Lukić u napadu. Biće to ofsajd, da. Lukić je uputio loptu prema centar foru Jovaniću. Jovanić se našao u ofsajd poziciji. Žuri se igračima Mladenovca, oni gube sa 2:0. Jovanović šalje dugu loptu prema Kostiću. Kostić se sakrio iza igrača. Pokušava Smiljku i da dođe do lopte, ne uspeva. Evo Grbića. Grbić do Kostića. Izgleda prilika, šut Kostića i lopta je prohujela pored desne sa stive golmana Marka Trkulje. Jedna od prvih, a možda i ozbiljnijih, svakako ozbiljnijih šansi koje su stvorili igrači OFK Mladenovca. Kostić je bio u poziciji da nešto više učini. Šutirao iskosa sa desne strane, neprecizna lopta je prohujela par metara pored desne stative domaćeg golmana. Lazić. Lazić pokušava da uposli svog centarfora. Centarfor pravi faul nad Stevović. Slobodan udarac za OFK Mladenovac. Arsić. Lopta nije napustila granice kaznenog prostora i morat će udarac da se ponovi. Mladenović. Nedeljković je poslao loptu na desnu stranu, tamo igra sa brojem 7, strelac drugog gola Jovanović. Korner. Udarac iz ugla sa desne strane za domaći klub. Ponovo vidimo igrače sa brojem 4 Marjanović i sa brojem 5 Nedeljkovića, visoki igrači domaćina koji su došli iz odbrambenog reda u napada, pomogli svoje ekipi. Ne iskoriste svoju visinu prilikom ubačene lopte iz kornera. Radi, malo, nemoj da stojite, ej! Ubačena lopta iz boksa, ovo je Mladenović loptu do Kostića. Lukić. Lukić se odmah oslobodio lopte, ali je pre toga fauliran jedan igrač domaćina, bio to Lukić. Slobodan udarac za Lisović. Lazić. Lazić je ubacio loptu u kazneni prostor, evo šanse i gol. 3-0. 3-0. Zar je moguće, Mladenovac tako lako prima golove, ovo je već treći gol. Uspavana odbrana OFK Mladenovca, rovita odbrana, bez dovoljno budnosti, 3:0 za domaći klub. Strelac, igrač sa brojem 8, Nikola Mihajlović. Strelac, 2 gola na današnjoj utakmici. ...33. minut utakmice u Lisoviću. Lisović, OFK Mladenovac, 3:0.
Malo se ko nadao da će ovako utakmica početi, budući da je Mladenovac bolje kotiran na tabeli, a Lisovi se bori za goli život i nalazi se do ove utakmice na pretposlednjem mestu. Praćena lopta do golmana Trkulje. Trkulje šalje dugu loptu, ali ona završila u autu. Jovanović. Smiljković. Kostić. Ružičić. Pauliran je Ružičić. Biće slobodan udarac za OFK Mladenovac i žuti karton za igrača sa brojem 8 za Nikolu Mihajlović. Kraj lopte Dušan Grbić. Znak pištaljke se čuo, Grbić ubačena lopta u kazneni prostor, pogrešio je golman Trkulja, a njegovu grešku ispravio visoki Nedeljković. Grbić. Slobodan udarac za OFK Mladenovac, iskusa sa desne strane. Ubačena lopta, okazna lopta Kostića, ali je tu zakačila i visokog štopera sa brojem 4 koji je pao na zemlju Nemanju Marjanovića i bit će udarac iz ugla za igrača OFK Mladenovca. Ka lopti odlazi igrač sa brojem 10, Mladi Strahinja Smiljković. Ostaje da leži tamo pored gola igrač Marjanović. A evo slobodan kornera za OFK Mladenovac. Ubačena lopta u kazneni prostor, skok Trkulje. Golmanu Trkulji se ne žuri, njegov tim vodi sa 3:0. Visok rezultat, ubedljiv rezultat. Rušić je izbacio loptu u aut, ali evo već sada Mihajlovića. Lopta u rukama Mladenovića. Hoće li Kosti stići loptu? Nije uspeo. Aut za Lisović. Stevović. Lazić. Mirović. Mirović je zaustavljen u prodoru. Slobodan udarac. Slobodan udarac za igrače OFK Mladenovca. Mirović upošljava na desnoj strani beka Jovanović. Jovanović. Dokupo se lopte Kostić. Ubačena lopta, ali reagovao na vreme Mladi golman Marko Trkulja. Jovanović. Lazić izbacio loptu u aut. 37. minut utakmice. 3:0 za Lisović protiv OFK Mladenovca. Nedeljković. Jovanović. Ponovo Jovanović. Sigurno
Jovanović, Mirović vraća do Stevović, Grbić, Grbić, ponovo Grbić, Stevović, Ružičić, Jovanović, Smiljković nije uspeo da primi loptu. Auć će izvesti Vukadinović. Lazić. Faul nad Lazićem. Slobodan udarac za domaći klub koji vodi sa 3:0. Lazić. Lopta rukama golmana Mladenovića. Duga lopta prema napadu, prema Kostiću. Uskočio je Kostić, nije dohvatio loptu. Sada se Grbić bori za loptu. Faulirao je Grbić protivničkog igrača. Slobodan udarac za Lisovića. Fudbalski klub Lisović je godinama bio u najnižem rangu takmičenja, a onda je meteorski napredovao i za 4-5 godina došao do Srpske lige. Od Podsaveza svake godine je preskakao po jednu stepenicu više. Sada je u Srpskoj ligi, nalazi se na nezavidnom pretposlednjem mestu, ali ukoliko danas uspe da sačuva ovaj rezultat ili da obezbedi pobedu, imaće određenih teorijskih šansi, a možda i praktičnih, da sačuva status srpskog ligaša. Prošle jeseni u Mladenovcu OFK Mladenovac i Lisović igrali su nerešeno 1:1. Lukić, kapiten domaćina, lopta do visoko korpulentnog Nedeljkovića. Ponovo Lukić. Lukić deli lopte kao na tenjiru, kako bi se to reklo u fudbalskom žargonu. Nabačena lopta prema golu Mladenovčana, siguran je Mladenović. Nedeljković. Jovanović. Jovanović. Prati ga Mirović. Kraj njega je sada Arsić. Udarac iz ugla za Lisović. Kod gostiće kluba doći će do izmene. U igru se priprema da uđe igrač sa brojem 16 Nikola Petrović. Iz igre će izaći igrač sa brojem 10 Strahinja Smiljković. Izmena je izvršena. Udarac iz ugla sa desne strane za igrača domaćeg tima. Ubačena lopta. Izbacio Ružići loptu daleko do Kostića. Kostić nije uspeo da se domogne lopte, ali je uspeo Grbić. Sada Arsić. Mirović. Ružičić. Na desnoj strani Jovanović. Udarac iz ugla za OFK Mladenovac. Korner će izvesti igrač sa brojem 8, Dušan Grbić. Grbić kratko do Arsića. Arsić je vratio do Kostića. Kostić je ubacio loptu u kazneni prostor. Pokušao je Lazić, nije uspeo. Izbačena lopta. Daleko vratio loptu Ružičić do Mladenovića. Mladenović na stranu do Maksimovića. Pogrešno dodata lopta, Maksimović je pogrešio. Nedeljković. Nedeljković vraća do Trkulje. Kostić. Kostić prema Petrović. Lopta u posedu golmana Trkulje.
Malo je ostalo do završetka prvog poluvremena. Lisović kao domaćin vodi protiv OFK Mladenovca sa 3:0. Visok, iznenađujuće visok rezultat. Slobodan udarac za OFK Mladenovac, fauliran je Mirović. Mirović kraj lopte, Grbić, Jovanović, otišao Jovanović sa sve loptom u aut. Skočio je Ružičić, lopta do Mirovića, Mirović vraća do Stevovića, Lazić kraj lopte. Ponovo Mirović, Maksimović, Stevović, nije lopta stigla do Grbića, Lazić, Lukić, Mihajlović, Lukić, evo sada opasnost je pogovor Mladenovčana. Ubacena lopta, reaguje tamo Lazić, još uvijek treba opasnost, uspeli su Mladenovčani sa odbrane. Grbić, Jovanović, Kostić, nema faula. Lukić, sudija Branislav Obradović je podigao jedan prst i uzviknuo da će do kraja prvog poluvremena da se igra još samo minut. Minut nadoknade. Minut nadoknade u Lisoviću. Domaćin vodi protiv OFK Mladenovca sa 3:0. Napad domaćina po desnoj strani. Mihajlović, Lukić, pokušava Maksimović, nije uspeo. Lukić, sada bek Maksimović, ubačena lopta, ali je tamo siguran golman Mladenović. Jovanović, Lazić, Grbić, kraj prvog poluvremena. U Lisoviću, posle 45 minuta, Lisović, OFK Mladenovac, 3:0.